Zločin Velja Nevolje i njegovih mesara razotkrili Francuzi. Šok, otkriveno još nekoliko zločina i planiranih ubistava. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal, zapratite nas ako još uvek niste i podelite ovaj video sa prijateljima. Stručnici u toj zemlji razbili su šifre na kriptovanim telefonima i prepisku razgovora Kavčana slali u Podgoricu. U razotkrivanju zločina Kavačkog klana i njegove beogradske filijale, koju su predvodili Veljko Belivuk i Marko Miljković, pomoglo je i francusko pravosuđe. Stručnjaci u toj zemlji razbili su šifre na kriptovanim telefonima i prepisku razgovora Kavčana prosledili u Podgoricu. Ovom prepiskom otkriveno je još nekoliko zločina i planiranih ubistava, ali i potvrđena veza Radoja Zvicera i Slobodana Kašćelana, šefova Kavačkog klana, sa Belivukom. Crnogorskim vlastima je dostavljen izveštaj Europola o presretanju komunikacija ostvarenih putem aplikacije Sky za mobilne telefone, kao i podaci pravosudnih organa Republike Francuske, koji su postupili po zamolnici za međunarodnu pravnu pomoć specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore. U taj izveštaj su dostavljene i fotografije koje je Veljko Belivuk sa članovima bande slao Zviceru. Monstruozni snimci iskasapljenih žrtava koje su likvidirane u vikendici u Ritopeku i na još nekim lokacijama dostavljene su šefu Kavčana kao dokaz lojalnosti. Zvicer se u ovim spisima vodi kao jedan od okrivljenih koji je za sada u bekstvu. Na osnovu podataka iz Francuske, naime, utvrđeno je da je obavljen tajni nadzor i pretres servera aplikacije Sky, koja je kriptovana i zaštićena i koje je koristilo više osoba sa teritorije Crne Gore, a i iz drugih država. Dostavljeni dokazi pokazuju da su svi okrivljeni iz ovog predmeta bili korisnici pomenute aplikacije, koristeći se šiframa koje su nesumnjivo identifikovane i da su međusobno komunicirali putem poruka, glasovnih poruka, razmene fotografija i drugog materijala. Dežurno krivično vanpretresno veće Višeg suda u Beogradu, posebno odeljenje za organizovani kriminal, produžilo je pritvor do 30 dana Veljku Belivuku, Marku Miljkoviću i još 25 okrivljenih članova njihove bande. Prema okrivljenima iz optužnice Bojanu Hrvatinu, Vojislavu Đorđeviću i V.D., tužilaštvo za organizovani kriminal nije stavilo predlog za određivanje pritvora, a Vuk Vučinić se odranije brani sa slobode. Na optužnici je u ovom trenutku 31 ime. Kavčani okrivljeni u Crnoj Gori, Slobodan Kašćelan, Radoje Zvicer i još desetak njihovih vojnika formirali su dve zatvorene grupe korisnika unutar Sky Ads aplikacije. Na osnovu spisa iz Francuske vidi se da je ova grupa odgovorna za likvidaciju Nikole Stanišića, čiji ostaci su nedavno nađeni pod Nolovčena. Također, iz komunikacije od 30. jula 2020. godine vidi se plan i dogovor za likvidaciju jedne osobe u baru 31. jula prošle godine za vreme sahrane u Grčkoj ubijenog Alana Kožara. Pošto je na sahrani bio i Jovan Vukotić, šef Škaljaraca, jasno je na koga se plan odnosio. Također, ta komunikacija potvrdila je da postoji plan za ubistvo Damira Hodžića, koji se i danas vodi kao nestao i za koga postoji verovatnoća da je ubijen, kao i plan za ubistvo Janka Vukadinovića, jednog od Vukotićevih najbližih saradnika u podgoričkom zatvoru Spuž. Nezvanično se pominje da su Francuzi u Crnu Goru poslali više desetina fotografija zločina, među kojima je najviše onih iz Beograda. Jedna od glavnih meta Kavačkog klana uz Jovana Vukotića bio je i ostao Janko Vukadinović, koji se nalazi u pritvoru u zatvoru Spuž. Njegovu glavu traži Veljko Belivuk od trenutka kad je prošle godine saznao da Škaljarac Vukadinović planira da ga likvidira. To je potvrdila i prepiska između osumnjičenih Kavčana preko aplikacije Sky.
Da, Vukadinović, jedan od šefova Škaljaraca smatra Belivuka za glavnog ubicu Kavčana u ratu dva klana, potvrdio je i svedok saradnika kodnog imena Kamenko Kuč istražnim organima Crne Gore. On je naveo da Škaljarci Belivuku pripisuju egzekuciju Igora Dedovića, jednog od vođa Škaljarskog klana i Stevana Stamatovića u Atini u januaru 2020. godine, kao i likvidaciju Alana Kožara i Damira Hadžića u julu iste godine na Krfu. Janko Vukadinović mi je rekao da je Belivuk ubio 20 njegovih drugova i zato je bio visoko na listi za odstrel. Navodno je Kuč ispričao crnogorskim istražiteljima. Vukadinović je naredio ubistvo Belivuka i Miljkovića u Tivtu u januar ove godine, ali je policija to sprečila. Belivuk mu to nije oprostio.